Sve dosadašnje najave dolaska investitora u Šid danas su konkretizovane potpisivanjem ugovora o kupovini 10 hektara zemljišta u industrijskoj zoni u Adaševcima. Ugovor vredan 15.159.393 dinara potpisali su preduzeće Termovol iz Austrije i ovlašćeni predstavnik Direkcije za državnu imovinu Republike Srbije. Kupili smo jednu parcelu površine 10 hektara koja se nalazi na katastarskoj opštini Adaševci, na opštini Šid, naravno, gdje ćemo da gradimo jednu novu fabriku veličine nekih oko 6.000 kvadrata koja će se baviti proizvodnjom staklenih vlakana, tačnije izolacionih materijala od staklene vune, čija je primjena u građevinarstvu i industriji kao izolacija. Sam objekat je veličine nekih 6.000 kvadrata i fabrika će da zapošljava oko 60 ljudi. Nadamo se da ćemo do kraja godine početi sa proizvodnjom. Vlasnik preduzeća Termovol je gospodin Gajo Krunić, koji u Austriji živi preko 30 godina. S obzirom da će u Šidu biti pogon topionica za pravljanje staklenih vlakana, koji se dalje koriste za proizvodnju termoizolacionog materijala u građevinarstvu, 60 radnika koji će biti uposleni imaće i različit stepen stručnosti od nekvalifikovanih i kvalifikovanih radnika do inženjera. Danas je veliki dan za našu opštinu, ovo je prva Greenfield investicija u poslednjih 10 godina, gde smatramo da će investitor, što je i nama i njemu pre svega u interesu, već od sledeće nedelje tražiti urbanističke uslove na osnovu kojih ćemo mi izdati sve potrebne dozvole do građevinske dozvole i da će početak radova u industrijskoj zoni biti što pre. U razgovoru sa investitorom i gazdom firme Termovol, siguran sam da će u sledećih 30 dana uz sve ove dokumente koje treba da završimo početi izgradnja proizvodnog pogona i lepa vest jeste da će u tom proizvodnom pogonu 60 ljudi već do kraja godine da nađe svoje radno mesto. Od 1. juna očekuje se da će biti pušten i gas u Šidskoj opštini, tako da će kompletna infrastruktura u industrijskoj zoni i povoljan položaj prema granici sa Evropskom unijom i Republikom Srpskom, kao i blizina autoputa, možda privući još nekog investitora da dođe i ulaže baš u našu sredinu.